pratite dnevnik televizije 3M 7. oktobra. Vakcinisanje građana protiv sezonskog gripa počelo je minulog vikenda u Domu zdravlja na Ubu i svim seoskim ambulantama. Doktorka Vesna Milovanović o ovoj zaštiti za program televizije 3M kaže. Prošle nedelje su stigle 460 doza, one su raspoređene i u ambulantama koje su na našoj opštini, to je ambulanta Banjan i Radijevo i Pambukovica. Znači, pacijenti koji žele da prime vakcinu ove godine treba da se vrati kod svog lekara koji će da ih pregleda i onda idu da prime vakcinu. Znači. I samo još o preventivi na koje pacijente ukazujete da bi trebalo? Pa znači, najviše bi trebalo da prime pacijenti koji se leče od hroničkih kardiovaskularnih bolesti, pacijenti koji se leče od hroničnih plućnih oboljenja, znači to su hronični bronhitis, astma, zatim pacijenti koji imaju neke metaboličke poremećaje, najviše se apeluje na dijabetičare, hronični bubrežni bolesnici, zatim pacijenti stariji od 65 godina. Mogu također da prime i pacijenti koji su i na nekim terapijama, znači karcinomi, to, ali znači trebalo bi da se jave kod svog lekara, a ove godine imamo dve nove rizične grupe, to su gojazni pacijenti i trudnice koje normalno moraju da se konsultuju sa svojim ginekologom. Nismo nešto zadovoljni sa interesovanjem ove godine, znači da li pacijenti ne znaju, pošto su oni se i raspitivali ovih dana da li su vakcine stigle, ali trenutno znači nemamo neko interesovanje u našem domu zdravlja. Znači, to je trovalentna sezonska vakcina, imunitet se razvija posle nedelju do dve nedelje i traje 6 do 12 meseci, zato je potrebno da se svake godine znači, primi ta vakcina. Trovalentna vakcina, znači imamo podtipove A, H1, N1 i H3N2 i B podtip. Ove godine to je Influvac, Abbottova vakcina koja je ispitana, znači klinički. Ne bi, znači, trebali da je primaju pacijenti koji su alergični na jaja, na gentamicin, to je znači jaja, perje i gentamicin, to je ograničenje. Postoje neko ustavljeno pravilo, zapravo mišljenje pacijenata, primit ću vakcinu i mogu da i prehladim šta god ja se zaštićem. Ne, znate kako, vakcina ne štiti od samog virusa, znači oni mogu da imaju znači, simptome virusa, ali to je u dosta blažoj formi i da se ne jave komplikacije tipa zapaljenja pluća koje mogu da budu dosta opasne kod tih rizičnih grupa i kod starijih pacijenta. Znači ona ne štiti od samog virusa, ali štiti od dodatnih komplikacija. Zato se apeluje znači, na te rizične grupe da bi trebalo da prime vakcinu. Zato znači nema virusa gripa, on je karakterističan po tome što počinje sa jakom visokom temperaturom, znači oko 39-40, bolovi mišićima, a te kasnije se javio respiratorne tegobe, kaša, kijavica, što sad imamo, znači to su respiratorne infekcije, one sad vladaju. I znači nikakva antibiotika? Pa morate se javiti znači, prvo na pregled kod svog lekara, e sad u zavisnosti od kliničke slike, da li će, trebalo bi prvo da se odradi laboratorija pa da se vidi, znači i normalno sama klinička slika govori ako ima jaku temperaturu, ako ta prehlada traje duže od 7 do 10 dana, a znači kod prvih simptoma prehlade, dovoljno je znači samo da se skida temperatura, tečnosti što više, odmor, pa tek posle znači da se javi kod svog lekara. Država Srbija je izdvojila 334 milijardi dinara za lečenje retkih bolesti. Fond za ove bolesti formiran je pre godinu dana, a retka bolest je svaka koja se javlja kod jednog od 2000 osoba. Prema proceni Evropske organizacije za retke bolesti, 6-8% populacije ima neku retku bolest. U Srbiji je problem obolelih slaba dostupnost dijagnostici u savremenim terapijama. Nastavljamo dnevnik televizije 3M. Trećeg dana Dečje nedelje u programu su učestvovali mališani iz pozorišta Pinokio iz Valjeva, to jest dece sa posebnim potrebama. Izuzetno mi je zadovoljstvo što smo stvarali saradnju sa direktorkom vrtića i mnogo nam je drago što smo u okviru Dečje nedelje danas gosti kod vas i što ćemo vašoj dečici prikazati našu predstavu Lepotica i zver, koja je napisana u našoj režiji, naš likovni pedagog osliko scenografiju, naša muzika, muzički pedagog, tako da je apsolutno naša predstava, naši kostimi, izuzetno je lepa. Davali smo i 5. oktobra u Valjevu za decu grada Valjeva, evo danas smo kod vas.
Udruženje radi, evo, postoji već 16 godina. Mi smo malo specifični, ali u okviru našeg udruženja imamo i kreativnu radionicu Pinokio. Zahvaljujući mojim stalnim donatorima iz Švedske, jer ja izuzetno sarađujem sa njima i dobro, tu je i opština. Borimo se, ono, opstajemo, sad smo u mnogo lepom novom prostoru, Karađorđeve 35, specifični smo jer imamo decu iz kompletnih i nekompletnih porodica, 35 deci imamo koje besplatno borave u našem vrtiću, a ostalih 70, znači, participiraju, plaćaju članarinu. Dinar danas oslabio prema evru za 0,1%, zvanični srednji kurs iznosi 120,14 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije. Nepovoljne biometeorološke prilike danas negativno utiču na sve hronične bolesnike. Osjetljivim osobama se savjetuje naročita pažnja, potom astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom, kao i sa psihičkim oboljenjima. Vreme promenljivo oblačno, u popodnevnim satima moguća obilnija kiša. Tokom dana najviša dnevna temperatura 20 stepeni Celzijusa. Pratili ste dnevnik televizije 3M 7. oktobra i danas ga potpisuju Milutina Fajlović i Milica Marković. Hvala na gledanju.